Poslovno tehnološki centar za proizvodnju softvera, najveći u jugoistočnoj Evropi, kompanija Comtrade otvorila je danas u Beogradu. Ministar za ekonomske odnose sa inostranstvom Milan Parivodić izjavio je tom prilikom da je informatika značajna infrastrukturna grana na kojoj treba da počiva razvoj privrede. Parivodić kaže da je otvaranje tehnoloških centara razlog da naši mladi stručnjaci ostanu u zemlji. On kaže da država treba da oslobodi potencijale privrede, a ne da bude veliki kontrolor i ističe da će vlada olakšati liberalizaciju poslovanja svim preduzećima u Srbiji. To je preduzeće koje proizvodi, ne trguje samo, nego proizvodi, ima svoj hardverski brend, ima svoj snažan softverski razvojni centar. To je dakle ta vizija i ja očekujem još više. Kompanija Comtrade, u čijem sklopu se nalazi 12 firmi, predstavlja regionalnog lidera u informacionim i komunikacionim tehnologijama u jugoistočnoj Evropi. Prva faza strateškog razvoja je otvaranje tehnološkog centra u koji je uloženo oko 12 miliona evra, dok se na proleće očekuje otvaranje programerskog kampa koji će zaposliti preko 1000 programera. Ako je Comtrade juče bio poznat po proizvodnji računara, danas će sigurno da bude još poznatiji po proizvodnji softvera. Softver danas ima nezamenljivu ulogu u svim oblastima društvenih delatnosti. Zbog toga će se naša glavna orijentacija u ovoj oblasti zasnivati na plasiranju korporativnih softverskih rešenja, kao i razvoja rešenja za mobilne telefone i PDA uređaje, koji danas imaju najveću ekspanziju i primjenu u celom svetu. Inače, otvaranje Comtrade tehnološkog centra pratio je i satelitski snimak ove svečanosti.